fudbaleri Drine iz Ljubovije u novoj sezoni takmičiće se u Kolubarsko-Mačvanskoj zoni. Posle istupanja iz Ligi Kačara iz Belanovice u zoni je ostalo upraženo mesto. Fudbalski savez je organizovao licitaciju za popunu lige, a ponuda Drine je bila najbolja. Trener Vladimir Krstić ističe da zaslužuju da se takmiče u zonskom rangu i veruje da će predstojeća sezona biti uspešna. Nada se plasmanu među prvih šest ekipa. Smatra da imaju kvalitet da ostvare taj rezultat. Drina je pripreme počela u utorak, a prvu kontrolnu utakmicu odigraće 29. ili 30. jula. Protivnik će im biti Rađevac iz Krupnja. Ajde, Pedro, šutiraj! Tako je, moj! Sad jedan drugom,